Delegacija Komore italijansko-srpskih privrednika i italijanski novinari obišli su danas atomsku banju Gornja Trepča. Cilj posete je da se italijanskoj javnosti predstave mogućnosti i kapaciteti ove banje. Delegacija Komore italijansko-srpskih privrednika i italijanski novinari obišli su danas specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gornja Trepča. Predstavnici italijanskih medija istakli su da im se ovo područje čini posebno zanimljivim, sa prelepom prirodom i, kako su rekli, nenarušenim ambijentom. Oni su dodali da je atomska banja dobar primjer koliko lokalni potencijali mogu doprineti razvoju cele privrede, ali je to i primjer uspešne privatizacije. Za privatizaciju nekog preduzeća nije presudan samo strani kapital, već i domaći preduzetnici voljni da rizikuju i ulažu, što je vrlo značajno za dalju privatizaciju u Srbiji. Od ukupnog broja gostiju u atomskoj banji Gornja Trepča prošle godine 4,7% bili su stranci. Nadležni ističu da atomska banja sa 2 izvorišta lekovite vode, koja pruža odlične rezultate u rehabilitaciji 4 medicinske indikacije, ima kvalitet i jedinstvenost koja zaslužuje pažnju ne samo domaće, već i strane javnosti. Krajem 80. godina italijanski gosti su u atomskoj banji bili ekskluzivci, najmasovniji po broju i 2 godine za redom pre onih nesretnih godina zakupljivali dobar deo kapaciteta unapred. Organizator današnje posete je regionalna kancelarija Komore italijansko-srpskih privrednika u Čačku, koja radi već 5 meseci. Imamo zadatak da približimo poslovnu saradnju italijanskih i srpskih preduzeća. U tom smislu smo i organizovali uz želju da italijanskom tržištu i italijanskom javnom mnjenju prezentiramo mogućnosti i koristi atomske banje. U atomskoj banji Gornja Trepča beleže za 14% veći broj posetilaca nego u isto vreme prošle godine. Kapaciteti specijalne bolnice za rehabilitaciju popunjeni su do oktobra. Inače, mesečno u banji Gornja Trepča boravi oko 3.500 ljudi.